Privatna zdravstvena ustanova Mil Medica, 25 godina sa vama. Opšta medicina, pedijatrija, pulmologija, interna medicina i kardiologija, ultrazvučna dijagnostika, mikrobiološka i biohemijska laboratorija. Odaberite vašu ordinaciju u Podgorici, Nikšiću, Budvi ili Tivtu. Uvijek u službi vašeg zdravlja. Mil Medica. Sponzor emisije Stetoskop, privatna zdravstvena ustanova Mil Medica. Uvaženi gledalci, dobroveče. Vrijeme kako koronavirusa, tako i sezonskog virusa gripa, pored virusa i bakterija, mnogi drugi izazivači bolesti narušavaju naše zdravlje. Najčešće u tome ne uspijevaju, zahvaljujući našem imunskom sistemu koji neprestano radi. To je svakako težak posao, naročito u ovim vremenima. Kako pojačati i pomoći imunski sistem, reći će nam doktorka Vjeroslava Slavić, imunolog. Dobrodošli u Stetoskop. Hvala na pozivu. Kako definišemo imunski sistem? Imunski sistem jeste jedan kompleksan organski sistem koji postoji u našem organizmu, koji u stvari predstavlja nekakvu kopču ili komunikaciju sa onim ključnim regulatorima tipa mozga, tipa produkcije hormona i naravno ono što se zove odgovor na upravo ovakve izazove kojima svjedočimo posljednju godinu dana, što se zove virusna priča. Imunski sistem predstavlja jedan skup organa koji podrazumijeva prisustvo limfnih čvorova, mislim da svi znaju što su limfni čvorovi, i jedne velike grupacije dosta šarolikih ćelija. Ono o čemu se u posljednje vrijeme jako puno priča, to su upravo limfociti, ti čuveni T i B limfociti koji su trenutno u fokusu, mislim, i svakog čovjeka. I naravno ono što je jako bitno kad je u pitanju imunski sistem, to je ta saprofitna flora koja postoji u našim crijevima, koja je ključna u stvari da stvori preduslove za regulaciju imunskog odgovora. Ono što se jako puno zloupotrebljava, to je treba da ojačam imunski odgovor. Znate, imunski odgovor ne treba ni ojačati ni slabiti, treba ga regulisati. Jer ukoliko imate jako stimulisani nadražen imunski odgovor, onda, kako to moj mentor, profesor Kamenov ima običaj da kaže, imunski sistem dođe u stanje prekoračenja nužne odbrane i onda umjesto da štiti organizam, on ga dodatno uništava. Tako da je prava priča kad pričamo o imunskom odgovoru u stvari o regulaciji kvalitete i kvantitete imunskog odgovora. I to je ono što je izazov. Znači, nema potrebe jačati, niti mu pomagati imunskom sistemu, nego prosto regulisati taj neki, sad, urođeni ili stečeni. Recite mi, koje faze i koje vrste postoje, kako? Ovako, imunskom sistemu u svakom slučaju treba pomoći da funkcioniše kako treba, pa ćemo i objasniti načine na koje može da se pomogne. Ali, pošto ste već pomenuli urođeni i stečeni imunski odgovor, da probamo to malo da približimo ljudima. Urođeni imunski odgovor, samo ime mu kaže nešto s čim se rađamo, i to je prvenstveno naša koža. To su sluzokože o kojima se jako puno priča u posljednje vrijeme. Uglavnom se priča o sluzokoži usne duplje i nosa, ali tu je i sluzokoža koja se nalazi u plućima, to je sluzokoža koja se nalazi u crijevima, to su sluzokože koje se nalaze u našim zglobovima. Tu su vrlo specifične ćelije koje praktično reaguju na prvu loptu, koje nemaju nekakvu posebnu memoriju, jednostavno pokušavaju proces da zaustave na samom početku. Možda jedna od ćelija koja je najinteresantnija i koja ima višestruku ulogu u organizmu i upravo i dobila naziv po tome što ima sposobnost nespecifičnog ubijanja, pa se zovu ćelije prirodni ubici ili NK ćelije. I to su, recimo, komponente urođenog imunskog odgovora. Znači, to je ono što u stvari reaguje na prvi izazov. I to je onaj način na koji mi kontaktiramo sa spoljašnjom sredinom. A ukoliko taj dio imunskog sistema ne uspije da završi priču, što se vrlo često dešava, onda ulazimo u priču stečenog imunskog odgovora, koji onda podrazumijeva u stvari da taj urođeni šalje informaciju prema limfnim čvorovima, gdje onda imamo ćelije koje prezentuju to što urođeni imunski odgovor nije mogao da
da prepozna i onda se aktiviraju ti limfociti i obično se kreće od te limfocita koji su klasifikovani u dvije velike grupacije. Jedni su limfociti poznati po tome što imaju sposobnost da ubijaju ćeliju, naročito ćeliju koja je inficirana virusom i naravno ćeliju kod koje postoje nekakvi tumorski procesi i oni sami po sebi imaju sposobnost da riješe taj problem na optimalan način, znači što je to manje oštećenje organizma. Ukoliko oni ne riješe taj problem, onda se aktivira jedna druga grupa, isto te limfocita, koji sam naziv im kaže pomoćnički helperi. Oni preko produkcije tih medijatora, evo u poslednje vreme mislim da svako zna šta su citokini, produkcijom između ostalih tih citokina zapravo podiže cijelu armiju svih ostalih ćelija koje trebaju da riješe taj problem. U toj armiji su i B limfociti, koji bi trebali kroz sekreciju antitijela, o kojima se evo isto dosta priča u poslednje vrijeme, zapravo da stvori preduslove da se problem riješi na optimalan način. Naravno, ukoliko ne postoji mogućnost dobre regulacije, onda može da dođe do pretjerane produkcije ili antitijela ili pretjerane produkcije i aktivacije ovih citotoksičnih ćelija i onda je organizam u problemu. Jasno, rekli ste i sami da šta je zapravo urođeni imunski sistem, kada pričamo o stečenom, da li je zdrav način života najbolja strategija za to neko pomaganje, jačanje? Naravno, za sve bolesti, posebno za te bolesti koje su, ajde kažemo, mi to kažemo praćene sa stepenom zapaljinske reakcije koja je niskog intenziteta, to vam je i dijabet, to vam je i arterioskleroza, to vam je gojaznost, vi u suštini imate stalno jednu stimulaciju imunskog sistema. Naravno, ta stimulacija nije velika da biste mogli tako lako da je vidite, ali ona postoji. I ono što se u poslednje vrijeme jako puno u stvari potencira, to je zapravo priča preventivne medicine. I ta preventivna medicina u svojoj definiciji, kao jedan od bitnih segmenata zdravstva, podrazumijeva da se praktično koristite svim onim što možete, sa ciljem da odložite početak neke bolesti, da usporite njen tok ukoliko je već imate i ono što je ključno da spriječite njene komplikacije. Imunski sistem negdje tu predstavlja jednu jako, jako bitnu komponentu, zato što sa dobro izregulisanim imunskim sistemom vi ćete imati moćnu alatku da usporavate tokove hroničnih bolesti. E sad, imunski sistem jeste nešto što je jako dinamičan sistem. To su ćelije koje imaju određeni životni vijek, koje se stvaraju, uništavaju, jel te, prosto nestaju. I vi tim ćelijama morate da stvorite preduslov da bi one mogle da budu proizvedene na optimalan način. Tu se prvenstveno misli na pravilnu ishranu. Ono što ja imam potrebu prosto da kažem, a to je da treba insistirati na onome što se zove ishrana prilagođena prostoru sa kojih jesmo. I to podrazumijeva da se unosi što više svježeg voća i povrća, ali naravno probajte da izbjegavate one sokove, one smutije, one ne znam kako se zovu sve, o čemu nas trenutno bombarduju televizije. Znači, jako je bitno da se unose vlakna. Jer ta vlakna su ključna da bismo mi održavali našu saprofitnu floru, onu čuvenu mikrobiotu o kojoj se isto jako puno priča. Ta saprofitna flora koja podrazumijeva bakterije koje su većini od nas već poznate, u stvari, zahvaljujući tim vlaknima, stvara preduslov da održava svoj broj i da taj broj bude onako ravnomjerno raspoređen, da niko ne dominira, ne valja nikad kad neko dominira, onda on preuzima palicu u rukovođenju. I vi praktično na taj način ste već stvorili uslove da vama imunski sistem praktično zaustavlja problem negdje na samom početku. Najveći broj patogena iz spoljašnje sredine zapravo ulaze preko crijeva. Ukoliko vama saprofitna flora odradi posao, mali procenat tih antigena će da uđe u cirkulaciju, odnosno da bude resorbon i onda pravi problem. Ono što jeste negdje bolest savremenog čovjeka jeste upravo taj sindrom propusnih crijeva ili gut leak sindrom, o kome se počinje u poslednje vrijeme jako puno pričati, jer on počinje godinama unaprijed prije nego što počinju da se dešavaju ozbiljni problemi.
Zato mi imunolozi imamo običaj da kažemo da je 75% našeg imunskog sistema zapravo u crijevima upravo vezan za ovu saprofitnu floru, a da praktično 100% svih bolesti kreće od tih problema koje imamo u crijevima. Naravno, jako bitna i fizička aktivnost, ali kod fizičke aktivnosti, znate, kao i za sve što treba da imate umjerenost u životu, tako i kod fizičke aktivnosti treba da imate, da budete umjereni. Ja sam svojevremeno svoj doktorat radila upravo na tome efektima ekstremnih fizičkih aktivnosti kod vaterpolista. I ono što sam tad vidjela, pa sam se malo šokirala i nisam očekivala, to je da nakon tako ekstremne fizičke aktivnosti imunski sistem, odnosno te ćelije urođenog imunskog sistema o kome smo na početku pričali, ostaju jako povišene, u odnosu na polazne, i to te povišene vrijednosti opstaju čak 3 sata. Što znači da ekstremna fizička aktivnost u stvari i fizički stres jeste jedan od najmoćnijih stresova kojim se naš organizam izlaže. Pored tog fizičkog stresa, metabolički stres, odnosno unošenje upravo hrane koja ne prija, to je ono čemu su u posljednje vrijeme priča o intoleranciji hrane. Ali tu treba biti oprezni u tumačenju tih testova. Znači, ti metabolički stresovi su izazov za imunski sistem. Znači, imunski sistem nije izložen samo djelovanju virusa ili bakterije ili već čega hoćete. To nije njegov jedini problem. Ali ako uz taj virus imate jak metabolički stres, imate jak fizički stres, vi nemate mogućnost da baš optimalno regulišete i onda kreće sve što kreće. Jasno, odnosno pojasnili ste nam veoma lijepo te neke stvari koje nijesmo znali, sigurno nekako se uvijek vežemo za te bakterije, viruse i sve ostalo, taj fizički moment, odnosno stres i ishrana je znači jako bitan kada je imunski sistem u pitanju. Kako graditi kod djece imunski, odnosno taj urođeni sistem, kako ga nekako u startu, evo opet da kažemo, jačati, iako ste rekli da se ne jača, nego reguliše. Kako nekako krenuti od tih dana pa sve do kasnijih godina života, do starosti, kako se to sve mijenja i kako nekako držati balans najbolji? Znate kako, djeca praktično negdje svoj imunski sistem počinju da formiraju negdje od osmog mjeseca svog života, jer do tada još uvijek se oslanjuju na memoriju majke. Znate, dječji imunski sistem još uvijek nije, ajde kažem, overload sa informacijama, on se tek pravi. I vi praktično kod djece imate jako lijepo izbaždaren i taj urođeni imunski odgovor, imate jako lijepo izbaždaren upravo taj ćelijski imunski odgovor, taj citotoksični limfocit, znači ti koji sami po sebi rješavaju problem. I to je ono u stvari što djecu štiti od jako puno virusnih infekcija, pa čak i od ove korone. Znate, mislim, djeca su bila također zaražena, ali njihove kliničke slike su bile mnogo, mnogo blaže, upravo zato što njihov sistem je u stalnoj gimnastici. On tek pravi svoju memoriju, tek pravi svoje otiske, tek uči kako treba da reaguje. Znate, još uvijek je nekako očuvan, je li? Tako je, intaktan je, ali to mi kao kad krenete da, ne znam, da vozite automobil, kad tek počinjete, jako ste oprezni. A sve što više vrijeme odmiče, onda to već postaje rutina. Tako i kod imunskog sistema. Dok se on stvara, dok se razvija, dok pravi svoju memoriju, to je taj dječji uzrast. I on je tad najmoćniji da odgovori na pravi način. Vremenom, naravno, uz kombinaciju svega ovoga o čemu sam vam rekla, taj imunski sistem dobija nekakve druge primjese i druge karakteristike. Tako da kod djece zaista treba voditi računa prvenstveno o ishrani. Pod broj 1, pod broj 2 treba voditi računa o snu. Mi, nažalost, pogotovo u ovom vrijeme korone, kad su djeca, jel te, uglavnom zatvorena u kućnim uslovima, to dugo igranje igrica na računarima, odkidanje od sna pa dodavanje ujutro, to je ono što ne valja. Znači, dijete treba da spava ono koliko treba, oko 10 sati, i naravno voditi računa da se ispoštuju ti nekakvi fiziološki zakoni tog cirkadijalnog ritma. Zna se kad je organizam predodređen da spava i onda sve to izgleda mnogo drugačije. Toliko puno se govori o tom snu kada su djeca u pitanju, a čini nam se da nekako roditelji kao da to, taj dio preskaču, odnosno moraju da imaju način da nam nagovore na kraju kraja svoje dijete da uspostavi taj ritam i da se oko 22 sata najkasnije liježe kada je dijete u pitanju.
Kada su stariji ljudi u pitanju, evo i trenutna situacija sa COVID-19 virusom, šta raditi kada je taj imunski sistem u pitanju koji je već negdje oslabio? Znate, kod starijih ljudi već imate nešto što se zove proces fiziološkog starenja i ćelije jednostavno same po sebi su istrošenije, jako je puno izazova. Nažalost, naši stariji ljudi svi imaju nekako, ono što kažu, komorbiditete, neke pridružene probleme i kod njih prosto treba voditi računa, opet se vraćamo na priču ishrane, ali kod njih treba biti malo dodavati vitamina koje ne mogu da unose i pokušati da im se stvore uslovi za nekakvu normalnu fizičku aktivnost, mislim na običnu šetnju, ono, kako kažu, penzionerska šetnja, ali ta šetnja njima jako puno znači. Što sa aspekta treninga ovog imunskog sistema, što sa aspekta očuvanja krvnih sudova, što sa aspekta očuvanja samih kostiju. Jednostavno treba im stvoriti uslove da mogu da funkcionišu kako treba, naravno, sprečavati, štititi ih prosto da ne dođu u kontakt sa prevelikom koncentracijom virusa i onda ćemo se izboriti za svoje najdraže. Sponzor emisije Stetoskop, privatna zdravstvena ustanova Mil Medica. Privatna zdravstvena ustanova Mil Medica, 25 godina sa vama. Opšta medicina, pedijatrija, pulmologija, interna medicina i kardiologija, ultrazvučna dijagnostika, mikrobiološka i biohemijska laboratorija. Odaberite vašu ordinaciju u Podgorici, Nikšiću, Budvi ili Tivtu. Uvijek u službi vašeg zdravlja. Mil Medica. Imunski sistem pamti. To ste rekli i u momentu kada smo razgovarali o djeci, pamti od svoje majke, a šta je sa godinama i starijim, opet starijom populacijom? Pa, jedna od ključnih karakteristika imunskog sistema je zapravo memorija. I naš imunski sistem zapravo ima tako precizno izrađen svoj memorijski sistem, negdje nema ograničenja u ramovima, kako nas poslednje vrijeme uče sa računarima. Vi praktično posle svakog kontakta koji ima organizam sa bilo kojom strukturom koja mu je strana, on će to da zapamti i u svakom sledećem kontaktu će drugačije da reaguje. Suština funkcionisanja našeg imunskog sistema je upravo ta njegova karakteristika da razdvaja ono što je strano i ono što je naše. I sve do momenta dok on to jako lijepo radi, mi nemamo problema. Ali u određenom trenutku kreće da se ponaša prema sopstvenim antigenim strukturama kao da su tuđe. I to je osnova za nastajanje čitave palete onoga što se zove autoimunske bolesti. Vi ukoliko ste u životu došli u kontakt sa jako puno virusa, a mi ne znamo kroz koliko smo virusa došli u kontaktu, mi ćemo da imamo uvijek jednu memorijsku ćeliju. Ranije su se one zvale senilni T limfociti i one su stalno prisutne u organizmu. Ukoliko dođe do ponovnog nagoveštaja kontakta sa tim antigenom, imunski sistem praktično preskače onih prvih 7 dana i reaguje na optimalan način. Pored te memorije, jako je bitno da imunski sistem u stvari kroz tu memoriju i kroz te stalne izazove o kojima ja pričam dođe u situaciju da na taj odgovor odgovori sa sve većom i specifičnošću i senzitivnošću. Tako da se neke stvari kasnije, ukoliko se često ponavljaju, rešavaju tako što mi praktično to i ne registrujemo, ali imunski sistem odradio svoj posao, či reparirao je problem. Kada mi registrujemo taj pad, odnosno koji su simptomi pada imunog sistema? Pa ovako, prvo što se imunskog sistema tiče, on vam je nešto što vam ukazuje u stvari na onu opštu priču. Ljudi, kad je uopšte u pitanju izazov imunskog sistema, to su one česte prehlade, česte infekcije, što god to bilo. To su recimo problemi kad već uđemo u problem da imamo ozbiljnih problema ili sa koncentracijom šećera u krvi ili imamo problem sa poremećenim metabolizmom masti, znači to je sve ono čemu smo svjedoci.
imate recimo problem sa stomakom koji je vrlo čest, to su obično one osjećaje nadutosti u stomaku, pa ne znam, nekakvih varijacija sa stolicom, i to su već znaci da imamo problem sa imunskim sistemom. Znači ono na što mi najčešće obraćamo pažnju, to je kašalj i kijanje, pogotovo ovih poslednjih godina dana, tu smo vrlo, vrlo revnosni, ali ne obraćamo pažnju na ove neke druge stvari. E, te druge stvari su mnogo bitnije zato što vam oni ukazuju da nešto nije u redu i da treba reagovati. Koronavirus, reinfekcija, sve je to nešto što je aktuelno svih ovih mjeseci. Šta je vaš predlog kada je COVID-19 u pitanju, imunski sistem, da li sva ova priča ili biste nešto tu konkretno za koronu dodali? Pa ovako, što se tiče korone, korona jeste malo specifična upravo zbog kompleksnosti strukture i zbog toga što se radi o nečemu što mi zovemo RNK virus. Ukoliko virus jednom uđe u organizam i uđe, prođe ovaj proces obrade o kojem smo pričali, ostala je memorija. Vi na bilo koji kasniji izazov u toku života možete da odgovorite nečem što se zove reaktivacija virusa. Znači, reaktivacija virusa nije isto što i infekcija. Znači, reaktivacija virusa znači da je u datom trenutku su se malo poremetili načini na koji imunski sistem reguliše cijelu priču i onda je došlo da stvorili su se uslovi da taj virus ponovo počinje da se replikuje. Vi imate čitav splet, da biste shvatili, imate čitav splet virusa, recimo tipa herpes virusa. Ja mislim da jako puno ljudi je nekad imalo kontakt sa herpes virusom. Uvijek kad postoji nekakav, ajde kažemo, stres, pošto kod nas stres ima isključivo kategoriju nervoze, anksioznosti, vrlo često dolazi do reaktivacije herpes virusa. E, to vam je taj primjer. Znači, onda imate one ranice na usnama i tako dalje, ili pri temperaturi. Što da, svi to vežemo za pad imuniteta. Pad imuniteta. U stvari, malo smo pobrkali lončiće, pa imunski sistem zapravo se brani od stresogenog faktora. To vam ista priča i sa koronom. Znači, nemate novu infekciju, imate reaktivaciju virusa. Zašto se reaktivira? Zato što niste uradili ono što treba. Mislim da će vrlo brzo da postane aktualna priča u stvari o oporavku od korone. Jer oporavak od korone je u stvari nešto što je mnogo, mnogo izazovnije, zato što taj oporavak jako, jako dugo traje. Negdje čak i do 6 mjeseci, bar po nekakvim preliminarnim saznanjima, upravo zbog toga što ne stvorite preduslove imunskom sistemu da taj da ostvari nešto što se zove remodeling tkiva, odnosno da uspostavimo nekakvu nov način funkcionisanja. I ljudi zaista imaju vrlo ozbiljne probleme od koronavirusa, od ozbiljnih problema sa srcem, od ozbiljnih problema sa plućima. Znate, svaka povreda, jer ovo, ajde da tretiramo kao povredu, svaka povreda se u stvari završava tako da stvarate nekakav ožiljak. To ožiljno tkivo jeste tu da zakrpi problem, ali ono treba da bude što funkcionalnije. Naravno, ono nikad ne može da bude kao ono tkivo koje je tu primarno bilo i koje je tu bilo predodređeno da bude. E sad, vi praktično trebate sva ta ožiljna tkiva da svedete na što manji nivo, da bi vam što manje funkcionalno smeta organima. I to je ono u stvari gdje po meni sad treba fokusirati pažnju, zato što su te plućne fibroze, pa fibroze na srcu, pa ti problemi koji se dešavaju sa centralnim nervnim sistemom kod ljudi koji su preležali koronu, nešto što zahtjeva malo ozbiljniji pristup. Kako mi možemo da pomognemo sebi u borbi protiv korone? Evo, ja ću da vam kažem ono što ja savjetujem prvo moje porodici, pa onda svim ostalim, a to je da se unose i vitamin D u koncentracijama malo većim, zato što je vitamin D prvo nije klasičan vitamin, on jeste prohormon i on zapravo ima sposobnost da sam od sebe preko stimulacijom određenih enzima u ćelijama ubija sam virus, ali s druge strane opet preko tog načina sinteze proteina u jedrima negdje mijenja tu produkciju citokina i može da reguliše tu citokinsku oluju, i to je zaista dokazano na jako puno istraživanja. Doduše, priča o vitaminu D je prisutna sigurno više od 20-30 godina, ali sad počinje da biva ponovo aktualna. E sad, u toj cijeloj priči vitamin D, pošto djeluje preko ćelijskog jedra gdje su nam svi geni, to znate, da bi malo ubrzo te procese, treba mu dodati i tih oligominerala, u prvom redu magnezijuma i cinka,
jer su to u stvari dva minerala koja su bitna zato što funkcionišu kao dijelovi enzima i samim tim mogu da ubrzaju taj proces. Uz magnezijum i cink, naravno, laktobacilusi, odnosno ono što je narodu poznato kao probiotik, ali ja bih tu prosto skrenula pažnju da se obrati pažnja da ta koncentracija laktobacilusa bude malo veća i vi na tržištu imate neka dva preparata koja su jako dobra, koji imaju po 5-6 milijardi upravo tih sojeva laktobacilusa, jer su oni ključni da regulišu imunski odgovor kada je u pitanju borba protiv virusa. I ono što mislim da je jako bitno kad je u pitanju virus korone, to je da se vodi računa o snu. Ipak treba i mi matori malo duže da spavamo i da pokušamo da uhvatimo taj cirkadijalni ritem s kojim smo predodređeni. I naravno pravilna ishrana koja podrazumijeva unos što više voća i povrća, naravno mesa, ja malo ne razumijem zašto se bježi toliko od mesa. Jer je meso jedini izvor gvožđa koji nama treba i koji naš organizam može da iskoristi. Naravno, sezonska, mi ulazimo u sezonu kiselog kupusa koji je negdje ovdje tradicionalno jelo, pa ne bježati od toga. Naravno, unositi sve ono što podrazumijeva prirodne antivirucide tipa bijelog luka, tipa prazi luka. Znači, to su sve opcije koje postoje. I umjerena fizička aktivnost. Znači, nađite sat vremena u toku dana da možete da izađete, da prošetate, da skinete masku i da šetate, da prosto stimulišete svoj imunski sistem sa izazovima kojima će biti izloženi. Znate, uvijek treba organizam da bi stekao što kvalitetniju memoriju izlagati malim koncentracijama i alergena i antigena da bi on praktično imunski odgovor preveo u nešto što mi zovemo tolerogeni imunski odgovor i onda je on bezazlen za nas. To je princip na kome se rješava i problem alergije. Doktorka, vrlo jasna, lijepa i korisna poruka koju ste poslali gledaocima emisije Stetoskop. Ja vam se na tome zahvaljujem. Hvala vama na pozivu i na mogućnosti da kažem to što sam rekla. Hvala još jedna. Uvaženi gledaoci, toliko od ekipe koja realizuje emisiju Stetoskop. Ugodna večer vam želim. Sponzor emisije Stetoskop, privatna zdravstvena ustanova Mil Medica. Privatna zdravstvena ustanova Mil Medica, 25 godina sa vama. Opšta medicina, pedijatrija, pulmologija, interna medicina i kardiologija, ultrazvučna dijagnostika, mikrobiološka i biohemijska laboratorija. Odaberite vašu ordinaciju u Podgorici, Nikšiću, Budvi ili Tivtu. Uvijek u službi vašeg zdravlja. Mil Medica.